Putovići 2019. godina. Pažnja, pažnja! Veliki, tradicionalni teferić i korida u Putovićima kod Zenice. 22. septembar 2019. godine kod braće Šabanović koji vas nikada nisu iznevjerili. 16 žestokih okršaja, 32 bika. Trostruki šampion Čevljanovića, agilni brizan Atifa i Netka Smajića vodi glavnu udarnu borbu protiv Perana Amira Dvozenića, aktuelnog šampiona Čevljanskog polja, Šaronja, Adema i Hamze Alića i Baljan Stenada Medića je sudar teškaša koji će uzdrmati Putoviće. Udarna borba treća može biti i najveća. Golub braće Šabanović protiv brizana Ajdina Gađuna. Tu je i neporaženi električar Zikreta Čizmića protiv legendarnog ramba Hamka Lapandića. Ako vam je ovo malo na spisak što je stalo, još 12 borbi pride i zato se u Putoviće ide. Muzika uživo i obilje roštilja, pečenja i pića. Kod nas svega bit će i zato dođite u Putoviće. 22. septembra 2019. godine, tačno u podne, nađimo se ovdje. Braća Šabanović vas čekaju.